Poljoprivredni proizvođači posljednjih godina suočavaju se između ostalog sa problemom suše. Ona utiče i na voćarsku proizvodnju. Savetodavac Poljoprivredno-savetodavne stručne službe Pirot Goran Svetozarević kaže da oni koji gaje voće treba da razmišljaju i o navodnjavanju. Za ovu meru predviđene su republičke i subvencije lokalne samouprave preko Fonda za razvoj poljoprivrede. Oktobar 2019. ispada od kako je merenja, znači tu je temperatura bila blizu 30 stepeni krajem oktobra, što je neuobičajeno. I evo sad u 2020. smo krenuli sa sušom. Znači jeste ono kako smo učili, kako treba da bude, januar je najhladniji mjesec sa najviše padavina, međutim krenuli smo kao sušni period, što naravno to ne zavisi od nas. Kad analiziramo 2019. godinu, suša je uticala najviše, jer naročito voćke koje nisu navodnjavanje. E sada, kod nas retko koda navodnjava. Znači, unazad par godina, znači, proizvodjači i voćari razmišljaju o tome. Ranije, proizvodnja voćarska, gledajući u Pirotu ili širem regionu Pirota, je uglavnom bila za svoje potrebe, možda retko nešto malo za tržište, kako su iznosili. Međutim, sada, ako hoćemo da se bavimo intenzivnom proizvodnjom, ako voćari u tom pravcu razmišljaju, kao što i razmišljaju, kao i što ima unazad možda 10 godina dosta površina pod voćnim kulturama, navodnjavanje treba da bude obavezna mera. Svetozarević napominje da je važno voće saditi kada su uslovi pogodni i da dobre rezultate može dati i kasna zimska sadnja. Jesen 2018. jednostavno sadnja voćaka je izostala, jer nije moglo da se kopaju jame, znači nije moglo da se obrađuje, nije moglo da se pripremi zemljište za sadnju voćaka. Jesen 2019. je isto slično, tako da je izostala jesenja sadnja. Međutim, za razliku od prošle godine, kad je januara bila prava zima u pravom smislu i padavina, onda je izostala i zimska sadnja. Sada su mnogi voćari, mnogi proizvodjači pribjegli sadnji voćaka, tako da su iskoristili ovih, da kažem, 10 dana, obzirom da je najavljuju i naredni period, znači koliko toliko, znači vreme sa višljim temperaturama. I ja isto mogu savjetovati voćare da iskoriste ovaj period, mada se mnogi žale da je otprilike do 20 ili 30 cm mokra zemlja, odnosno vlažna, da je dole i previše suvo, znači neuobičajeno suvo. Ali u svakom slučaju bit će bolja sadnja sada tokom januara ili početkom februara i opet napominjem, znači samo ukoliko nema padavina, da je moguće fizički izvršiti sadnju i ukoliko su temperature naravno iznad 0 stepeni. Manja količina padavina utiče na stabla voća i dugotrajna suša može dovesti do slabog rasta, cvetanja i samim tim i slabog roda manjeg kvaliteta.